Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Harčenka, sa kojim je razgovarao o pripremama za posetu predsednika Vladimira Putina, ali i o toku dijaloga Beograda i Prištine. S tim u vezi dvojica sagovornika razmotrili su aktualna pitanja srpsko-ruskih odnosa i bilateralne saradnje. Dvojica sagovornika su razgovarali i o toku dijaloga Beograda i Prištine koji se vodi uz posredovanje Evropske unije, kao i o mogućnostima za ekonomsku saradnju Beograda i Prištine, koja bi trebalo da bude predmet razgovora u Vašingtonu u narednim danima. Vučić i ambasador Bocan-Harčenko razgovarali su i o rezultatima borbe protiv zarazne bolesti COVID-19 u dvema zemljama. Specijalni sud u Beogradu produžio je za još 60 dana pritvor većinskom vlasniku poljoprivrednog dobra Jovanjica Predragu Koluviji, koji se tereti da je sa saradnicima na tom imanju organizovano proizvodio marihuanu radi dalje prodaje. Pritvor je produžen i ostalim okrivljenima u ovom slučaju rešenjem suda od 31. avgusta, rekla je za Tanjug portparolka suda Tatjana Tešić. Prošle sedmice okončano je pripremno ročište u ovom postupku, koje je po zakonu zatvoreno za javnost i na kojem je utvrđeno koji će se dokazi izvoditi tokom predstojećeg suđenja, čiji je početak zakazan za 7., 8. i 9. oktobar. Pored Koluvije optuženi su i Sergej Mrđa, Vladan Živojinović, Branislav Miljević, Zdravko Milošević, Stevan Holić, Vule Bojović, Petar Živanović i Petar Hrice i Boban Jovanović, a Koluvija i ostali optuženi, osim jednog koji je u bekstvu, su u pritvoru od hapšenja u novembru 2019. godine. Početkom jula uhapšeno još 7 osumnjičenih da su bili pripadnici ove grupe, među kojima i 5 radnika MUP-a i BIA. Suđenje 43-godišnjem P.J. iz Stare Pazove i 51-godišnjem N.S. iz Temerina optuženima za krađu skupocene violine muzičkom umetniku Lajku Feliksu zakazano je za 22. septembar. Kako saznaje Novosadski dnevnik, dvojica optuženih su na pripremnom ročištu ostali pri svojoj odbrani da nisu učestvovali u krađi instrumenta, dok je tužilaštvo ponovilo navode iz optužnice. Prema nezvaničnim saznanjima, branioci dvojice optuženih su predložili da se sudski postupak koji se vodi u sudu u Bečeju spoji sa postupkom suda u Staroj Pazovi zbog nekih drugih krivičnih dela, jer su navodno tamo sklopili sporazum o priznanju krivice, ali je još nepoznato da li će ovaj predlog biti usvojen. Podsetimo, skupocena violina marke Domenico Montano ukradena je 1. novembra 2019. godine u Bačkom Petrovom selu, a pronađena je i neoštećena mesec i po dana kasnije u Novim Banovcima. Prilikom intervencije policije u Novim Banovcima, jedan od osumnjičenih kod koga je bila violina pokušao je da pobegne i usput je odbacio muzički instrument. Policija ga je ubrzo pronašla na parkingu kod supermarketa Medius u naselju Banovci i Dunavi i uhapsila. Brat jednog od okrivljenih uhapšen je 2 nedelje kasnije i on je sklopio sporazum o priznavanju krivice, pa mu je izrečena kazna od 6 meseci kućnog zatvora. Skupoceni instrument iz 1800. godine, muzičaru koga često nazivaju i vojvođanskim Paganinijem, ukraden je iz parkiranog automobila. Radi se o vrlo retkom instrumentu, kakvih na celom svetu ima samo 15. Na teritoriji opštine Stara Pazova u prvi razred upisano je 646 đaka prvaka u 10 osnovnih škola, što je u odnosu na prošlu godinu manji broj. Najviše prvaka, njih 165, primiće osnovna škola Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi i osnovna škola Boško Palković Pinki u Staroj Pazovi 111. Dok najmanje prvaka ima osnovna škola 23. oktobar u Golubincima, u koju će krenuti 35 mališana. U osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima upisalo se 82 prvaka, u školu Slobodan Savković u Starim Banovcima 64, u osnovnu školu Simeona Ranicki 61, u osnovnu školu Milan Hadžić u Vojki 45, a u školi Vera Mišević u Belegišu prvi razred pohađaće 37 dečaka i devojčica. Osnovna škola Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi upisala je 41 prvaka, dok će se u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala od prvog razreda obrazovati 5 učenika. Juče su održani sastanci roditelja i vaspitača u preškolskim ustanovama na teritoriji Staropazovačke opštine. U Poletarcu i Radosti roditeljima je predočen način rada vrtića od 1. septembra u vreme epidemije COVID-19. Istaknuto je da vrtić može pohađati samo potpuno zdravo dete uz lekarsku potvrdu pedijatra koja se dostavlja vaspitačima. U prvih nedelju dana za brojne mališane teći će adaptacioni period, s obzirom da pojedina deca nisu bila u kolektivu 6 meseci. Tokom jutra u dvorištima više vrtićkih objekata bilo je gužvi na prijemu dece iz razloga što se primenjuju sve neophodne propisane zaštitne mere. Svaki roditelj na ulazu mora da prođe dezobarijeru i njemu i detetu se meri temperature i dezinfikuju ruke. Roditelj mora da nosi masku, to se isto radi i kada roditelj dolazi po dete. U grupama je manje igračaka i one koje imaju su plastične i gumene i peru se i dezinfikuju svakodnevno. Zadržavanje u objektima je minimalno iz bezbednosnih razloga.
Staropazovački Crveni krst u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi od 1. do 6. septembra sprovešće akciju Bezbednost dece u saobraću u okviru koje će policijski službenici na visokoprometnim pešačkim prelazima ispred osnovne škole u Vojki, Novim Banovcima, Golubincima i škole Boško Palkoljević Pinki u Staroj Pazovi obezbeđivati đake prvake i pružati im pomoć pri prelasku puta od kuće do škole. Mladi volonteri Crvenog krsta delit će promotivni materijal najmlađim učesnicima u saobraću i informisati ih o osnovnim pravilima u saobraćaju. Tokom trajanja akcije na bilbordima u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u naselju Banovci Dunav, emitovaće se promotivni spotovi. Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo US Opena jer je na startu poražen od Belorusa Gerasimova 3-1 u setovima. 70. igrač sveta bolje je započeo meč i nakon samo 23 minuta igre osvojio ubedljivo prvi set 6-1. U drugom je izgledalo da će biti slična priča kao i u prvom jer je Gerasimov brzo došao do brejka, međutim bolje igra Lajovića koji uz dva brejka dolazi do 6-4 izjednačenja u setovima. Međutim, bilo je to sve od Lajovića u ovom meču jer je naredna dva seta u svoju korist rešio beloruski teniser i plasirao se u drugo kolo. Novak Đoković ubedljivo je savladao Damira Džumhura, prepustivši mu samo 6 gemova u tri seta 6-1, 6-4, 6-1. U drugom kolu pored Đokovića igraće i Filip Krajinović koji je bio ubedljiv protiv Šveđanina Imera pobedivši za 3-0. Drugog septembarskog dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren severni i severozapadni, najniža temperatura od 12 do 19, najviša dnevno od 24 do 28 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa ili bez padavina. Nešto povoljnije biometeorološke prilike doprineće smanjenju tegoba kod hronično obolelih. Opre se savjetuje osobama sa psihičkim tegobama. Kod osetljivih osoba mogu se javiti glavobolja, razdražljivost i pospanost. U saobraćaju se i dalje savjetuje povećana pažnja. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.